Pred komisijom za HIV srijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini posljednje ajete na pamet proučila je Lamija Šehić i tako stekla časno zvanje Hafize Kur'ana. Hafiza Lamija, čiji je Envera Isenide rođena 1994. godine u Kaknju, završila je Gazi Husrebegovu medresu i Prirodno-matematički fakultet u Sarajevu. Polaznica je škole HIV-a Muftistva Sarajevskog na punktu Međus islamske zajednice Kakanj i 13. je polaznik ove škole sa titulom Hafiza. Lamija je druga Hafiza iz porodice Šehić, a HIV se upotpunila pred Muhafizom Ibrahimom Alparslanom. Ovom prilikom čestitke upućujemo Hafizi, njenoj porodici, školi HIV-a Muftistva Sarajevskog i cijeloj islamskoj zajednici u Bosni i Hercegovini.